Evropski komesar za proširenje rano sutra sastaće se sa BH zvaničnicima. Slučajno ili ne, komesar Han je u našoj zemlji boravio na isti dan prije 3 godine. Kako je najavljeno, teme sutrašnjeg susreta sa najvišim zvaničnicima Bosne i Hercegovine biće reformska agenda, upitnik Evropske komisije i zakon o akcizama. Očekuje se da će Han u Sarajevo doći i sa preporukama da se presude Haškog tribunala moraju poštovati i da one ne bi smjele uticati na odnose u našoj zemlji. U Bosnu i Hercegovinu naredne sedmice, kako je najavljeno, stići će i premijer Hrvatske Andrej Plenković. Biće to prilika da se spuste tenzije nastale nakon osuđujuće presude čelnicima takozvane Herceg Bosne. Početkom idućeg tjedna nađemo u Mostaru i razgovaramo sa svim relevantnima predstavnicima političkog života Hrvata u Bosni i Hercegovini, da vrlo jasnu poruku pošaljemo koju smo slali ovih dana. A sredinom sedmice, tačnije 6. decembra, članovi BH predsjedništva putuju u Beograd. Za stol sa srbijanskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem naći će se brojne teme. Prvo, ja mislim da treba obaviti jedan normalan ljudski razgovor nakon svega ovoga što se odvijalo posljednjih mjeseci, nakon intervjua gospodina Izetbegovića, riječi koje su spominjane oko Kosova, oko prijetnje ratom i oko, rekao bih, prevelikog davanja podrške nekoj vrsti separatizma u Sandžaku koja je bila prisutna u tom intervju. Dakle, prvo treba taj dio politički u razgovoru razriješiti. Sasvim je sigurno da će biti govora i o tenzijama nastalim nakon izricanja osuđujućih presuda Haškog tribunala. Presuda sama po sebi nije meni preveliko iznenađenje. Čim se u prvom stepenu to dalo, moglo se očekivati da će to tako biti i u drugom stepenu, jer suviše ozbiljna bila teza. Mislim da će ono imati reperkusije i da malo mijenja crno-bijelu sliku u kome samo srpska strana bila odgovorna. Evo sad se pokazuje, Boga mi, da je, ako ne i puno odgovornija, bila i hrvatska strana, i mislim da će to na političke odnose dugoročno imati nekih posljedica. U kratkom roku ništa posebno. No, ono što je ranije najavljeno je da će šefovi dvije države razgovarati o definisanju granica. Ivanić smatra da bi dogovor oko granica trebalo napraviti, ali i sumnja da će bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović biti spreman na kompromis. Ipak, eventualnim dogovorom stavlja se tačka na sukob i eliminiše mogućnost budućih problema, ocijenio je Ivanić za Fonet.